Opština Istočna Iliđa pokrenut će postupak kod Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove da se dio građevinskog zemljišta iz odluke iz 1996. godine, koje nije privedeno krajnjoj namjeni, vrati u vlasništvo opštine Istočna Iliđa, naveo je načelnik opštine Marinko Božović. Opština Istočna Iliđa je davne 1996. godine za potrebe izgradnje tada Srpskog Sarajeva na zahtjev povjereništva grada Srpskog Sarajeva dodijela ogromne površine zemljišta određenim privrednim subjektima i privrednim licima na teritoriji same opštine. Po istom principu je dodijeljeno zemljište za izgradnju Mladičkog polja, za izgradnju Škrbinog polja i za izgradnju stambenog naselja Soko. Dio tog zemljišta nije priveden krajnjoj namjeni i na današnjoj sjednici su odbornici glasali za stavljanje te odluke van snage u dijelu onih građevinskih parcela koje nisu privedene krajnjoj namjeni, tako da ćemo kroz postupak preko Republičke geodetske uprave to zemljište vratiti u vlasništvo opštine Istočna Iliđa. Dakle, radi se o prostoru koji se nalazi iza naselja Trg Miroslava Berijana, odnosno lokalitet Škrbino polje. Načelnik Božović naveo je da ima još sličnih primjera, odnosno zemljišta koje bi trebalo vratiti u posjed opštine Istočna Iliđa. Pa mi smo opština koja je nastala teritorijalno od dvije opštine, ostataka prije ratne Iliđe i ostataka novog grada. Za potrebe izgradnje nekadašnjeg olimpijskog naselja Dobrinja, prethodna država je izuzimala zemljište i plaćala ga vlasnicima po nekoj ekonomskoj cijeni koja je u tom momentu bila na snazi. S obzirom da mi nemamo u svojim evidencijama i u svojoj arhivi dokaze da je to zemljište isplaćeno. Prethodni vlasnici, evo i u ovom slučaju jedan od vlasnika je uspio nekih 15.000 kvadrata zemljišta da na isti i takav način vrati u svoje vlasništvo, a mi nemamo, kao što sam to rekao, dokaze da je zemljište isplaćeno, onda bukvalno u tom procesu koji se vodi kod Republičke geodetske uprave budemo oštećeni za zemljište, iako znamo po izjavama svih komšija, svih ljudi koji su bili savremenici tog vremena, da je to zemljište isplaćeno, no međutim, kako se evidencija vodila u Zavodu za izgradnju grada Sarajeva prije rata, a danas je to kantonalni zavod za izgradnju kantona Sarajevo, mi jednostavno ne možemo dobiti tu evidenciju, ili je izgorila u ovim ratnim dešavanjima, ili ne postoji i onda sve te procese gubi. S ciljem razvoja opštine Istočna Iliđa, posebno putne infrastrukture koja će povezivati ulicu Kasindolskog bataljona i Gatačku ulicu na spoju opština Istočna Iliđa i Istočna Novo Sarajevo, neophodno je pokretanje postupka i zaštita vlasništva opštine Istočna Iliđa, rekao je načelnik Božović.